Novak Simović počela je stručnog štaba i svi oni trenuci u igri Činetua napada Radnički, evo šuta sa distance, treći minut, probao je prvenstvenoj utakmici koju je krenuo sa Mitrovićem i Simovićem, ali sada i Nigerijac tu, dobar centaršut Saldanja, mirisalo je na to da bi mogla da bude opasno, utisak Jantić došli s ovog leta, Mihajlo Ilić tek ove sezone počeo je da osjeća čari seniorskog futbala. Pokušaj Saldanje, spoljni deo mreže je pogodio, bio je na neki način na toj lopti Leković. Plant upostaje u Partizanovoj prošloj akciji, ali na kraju nije bilo prostora za udarac ka golmanu Lekoviću. Čolović, Sahli, Sahli se namješta, ispred ima Natha, Bevis, dribling, pomeranje lopte na jaču desnu nogu, šut Bevisa na kraju brani to Jovanović. 17. minutu davao je golove ove sezone. Nije bilo prekršaj nad Partizanovim najisturenijim futbalerom. Prilika za kontranapad Radničkog, Gluščević. Gluščević, odbranio je to Jovanović. 25. minut, još jedna pretnja po gol Partizana nakon akciju. U duelu je sa Ilićem. Ponovo su njih dvojica, jedan naspram drugog kao u onom 20. minutu. Dobar je to centaršut, pokušao je Gluščević. Sakli, ležerno je ovde probao da smiri loptu, nije uspeo Saldanja. Ima tamo Kalulu, a video ga je pas na vreme, 34. minut, Kalulu! 1-0, vodi Partizan, odlična akcija crno-belih. Saldanja, pas u prostor. Kalulu je bio neuhvatljiv i snažnim udarcem je savladao Lekovića. Nemanja Nikolić, rezervni golman Stevanović, svi su tamo sa ciljem na podele radost. Partizan je dočekao svoj trenutak. Prva prava akcija nakon oduzete lopte. Udarac, najveći broj fudbalera je tamo na ivici kaznenog prostora. Očekujemo centaršut Čolovića. Dobar je bio u skoku. Ilić ponovo skače, vrlo dobro. Mladi reprezentativac Srbije, nema tamo prekršaja. Šut na kraju Sahlija. Nije bilo opasno. 26-godišnji Sahli. Ali svakako su crno-beli uspeli da u tom nekom psihološkom smislu utiču na igru rivala. Ristić. Dobar centar šut Ristića i udarac glavom Činedua. 43. minut, nije ovo bilo loše što je Radnički zamislio. Koliko će još dozvoliti Novak Simović igračima Radničkog u ovom prvom poluvremenu, izgubljena lopta, ništa od te akcije, svira kraj prvog dela. Novak Simović golom Kalulua, fudbaleri Partizana posle prvih 45 minuta vode 1-0. Simović, Vidosavljević, Adžić centrira, nije ovo loše, sam malo da se Radnički vrati na isteku 58. minuta. Kakva je to samo bila prilika za Džofrija Činedua da rezultatski vrati. Partizan je izveo dva kornera, pošteno nije ni zapretio Lekoviću, da vidimo koliko sada Radnički može. Čolović centrira, glavom je gađao, čini mi se, i kartone. Verovatno bi započeo i današnju utakmicu, jer u poslednje vreme Duljaj ne rotira često. Menik centrira, Nikolić, 2-0 vodi Partizan. Nije mu potrebno mnogo vremena. 63. minut, prvi kontakt sa loptom Nemanje Nikolića i odmah promena rezultata. Koliko je samo on pozitivan ove sezoni i koliko je važno Igoru Duljaju što ima u ekipi jednog ovakvog igrača, što kada timu ne ide, on na raspolaganju ima Nikolića, čiji ulazak po pravilu unapredi igru. Ima ulogu takozvanog džokera. Prolazi Činedu. Stići će tamo Stojković ili ipak neće. Činedu, dobar lažnjak. Evo prilike za Radnički. Šutirao je
Adžić, ali vratio se Zahid, dobar defanzivni doprinos Zahida, Severina, može li Saldanja, uklizao je Mitrović, bilo je faula. Bilo je faula i sad tamo Saldanja traži od sudije da pokaže drugi žuti i pokazat će ga Novak Simović. 69. minut, Radnički ostaje bez Milana Mitrovića. Domaći su... Zahid 3-0. Saldanja postiže gol u 70. minutu tačno. Ajde samo malo da vidimo, kao da nije sve u redu, da li je 16 tercu Lekovića, odnosno prilikom Partizanovog centaršuta. Ofsajd je, ništa od trećeg gola za fudbalere Partizana, ništa barem za statu 1-0. Uspešno je tamo Šćekić zaustavio Aleksića. Severina, može li ovde nešto Severina da napravi? Ne zaustavlja ga Tomić, iako je napravio faul. Severina, dobra solo akcija, probija Severina, stativa, Saldanja, Saldanja, 3-0. 81. minut, Partizan vodi 3-0, sada bi trebalo da je sve u redu. Nema nedozvoljene pozicije, postiže i drugi gol danas u Kragujevcu. Mateus Saldanja i potpisuje Partizanovu 10. zaslužnu pobedu u Mozarbet Superligi Srbije. Nemanja Nikolić tamo pruža podršku Ksanderu Severini. Evo kako je on zapravo u ovoj akciji odradio veći deo posla. Nije mu se... Nikolić, Severina. Severina je popet u poziciji. Severina! Bio je Partizan blizu. Mogao je Samet Baždar da uradi. Norvežanin, ali u mnogo boljoj poziciji. Bio je golman Leković, Šćekić. Lepo dodavanje. Severina, Severina! Želja za golom čini svoje i utisak je da se pošteno Severina daje. Zahid. Stjepanović je u šansi. Može li Partizan do 4-0? Nemanja Nikolić, evo ga četvrti. 87. minut, ponovo Nikolić nakon gola u 63. minutu pogađa i u 87. nekadašnji fudbaler subotičkog Spartaka. Nije moglo u ovom napadu da prođe bez doprinosa 19-godišnjeg Mate Stjepanovića. Ovo je sada već ubedljiva pobjeda Partizana. Evo da ispratimo. To je već moglo da se nasluti. Em je Partizan imao 2-0. Em je postao brojčano jači. Nema razloga da nadoknadi izgubljeno vreme. Novak Simović, bilo je tih nekih momenata, ali u suštini pitanje pobednika je kristalno jasno. Partizan u odloženom susretu četvrtog kola Mozarbet Superlige Srbije dobija Radnički u Kragujevcu 4-0, dvostruki strelac Nikolić po 1.